Dječjoj skupštini prisustvovali su učenici, predstavnici osnovnih i srednjih škola sa područja grada Bijeljina, kao i korisnici dnevnog centra pri Centru za socijalni rad, dnevnog centra Otaharin, te djeca iz udruženja Bijeljinska djeca Suncokreti. Sastali smo se da odaberemo najkreativniju ideju koju predstavljaju sve osnovne i srednje škole iz Bijeljine. Također imat ćemo kratke prezentacije tih ideja, komisiju koja će zajedničkim snagama, dječjim glasom i glasom odraslih da donese odluku najinteresantnije ideje, ideje koja će da doprinese razvoju te škole, odnosno naše zajednice. Svaka škola odabrala je određenu temu, odnosno potrebu koju je ona shvatila da je najpotrebnija. Tražili su problem, definisali su problem kroz radionice koje smo imali, shvatili smo šta je to projekat i na kako i na kakav način treba da odradimo jedan projekat, šta su to koraci jednog projekta, ciljevi, šta su ono sve sa čime treba se suočimo u toku jednog projekta i potrudili smo se da to odradimo na najljepši mogući način i da sada to samo prezentujemo i vidimo kako su i ostali uradili. Predstavljeno je 16 ideja na kojima su učenici vrijedno radili u proteklom periodu, nakon čega je održano glasanje za najbolju, koja je nagrađena fondom od 2000 eura za realizaciju. Danas ćemo da čujemo šta su to naši srednjoškolci pripremili i u stvari naši svi učesnici u ovom konkursu, kakve su to ideje. Pretpostavljam da su to autentične ideje koje treba da zažive i koji mogu da identifikuju koji je to najveći problem koji bi oni željeli da riješe. To govorim iz iskustva radeći sa svim školama, gdje kada odemo u školu od učenika čujemo ono što mi odrasli ponekad uopšte ne možemo da primijetimo, a oni znaju da je to njihova najveća potreba. Sa velikim interesovanjem očekujem predstavljanje, koliko sam čula da ima 16 prijedloga, 16 ideja. Neće biti lako komisiji da se opredijeli koja je to ideja najbolja, ali ćemo nastaviti da animiramo i odbornike Skupštine grada da možda oni podržila neke od ideja koje će kasnije moći da se realizuju i da budu motivacije za ubuduće. Skupština grada i mediji zajedno doprinose tome da se glas najmlađih sugrađana čuje i da se njihove ideje realizuju, poručio je predsjednik Skupštine grada Bijeljina. Svi izabrani predstavnici svojih osnovnih i srednjih škola su radili na raznim idejnim rješenjima, na jednom projektu, prošli su kroz taj čitav projekt, proces od same ideje za realizaciju nekog projekta pa do, da kažem, konačne verzije tog projekta. Mi ćemo danas imati priliku da čujemo i vidimo projekte koje su sve škole uradile, predstavile, projekte koje će kandidovati, naravno uz podršku Otaharina, uz podršku ombudsmana za djecu, pomoćnika ombudsmana za djecu i Skupštine grada. Te ideje će, odnosno koja bude ocjenjena za najbolju, ta ideja će biti i realizovana, dakle bit će neke konkretne podrške za ideju koja je najbolja, odnosno za školu iz koje potiče najbolja ideja, ali ono što je također podjednako važno jeste to, kao što sam već rekao, da su svi predstavnici škole, izabrani predstavnici sve te škole prošle taj čitav jedan proces, kažem, od osnovne ideje šta bi moglo da se uradi i prošle kroz sve probleme koje se jave usput, od nekih administrativnih do nekih, kažem, suštinskih, konkretnih, kako to realizovati, i došli na kraju do konačnog projekta. Mislim da će to i u nekom daljem radu zaista koristiti i da će u budućem vremenu biti i nosioci aktivnosti što u civilnom društvu, što evo kroz vjerovatno i neki politički angažman ili u Skupštini grada ili u Narodnoj skupštini Republike Srpske ili na bilo kom drugom mjestu. Po prvi put se Dječja skupština organizuje dva puta u toku godine, a učenici osnovnih i srednjih škola aktivno učestvuju predstavljanjem svojih projekata. Moram zaista da se zahvalim svim učenicima, njihovim mentorima i predstavnicima dnevnih centara pri Centru za socijalni rad i Narodnom udruženju djeca Suncokret iz Bijeljine, koji su ujedno i učestvovali u izradi projektnih ideja i aktivnostima i pripremi dječje prethodne i naravno ove dječje skupštine. Zaista sam ponosna na sav trud djece, naravno njihovih mentora i zalaganju za izradu najbolje projektne ideje koja će biti nagrađena. Nažalost, mi za sada imamo samo sredstva za nagradu jedne najbolje ideje koja dobije najveći broj glasova, ali vjerujemo da će biti prilika da se i ostale projektne ideje realizuju. Tokom implementacije svojih projektnih ideja, odnosno izrade svojih projektnih
ideja. Učenici i njihovi mentori imali su podršku lokalnog ekonomskog razvoja kao mentora koji su im pomogli da upravo napišu svoju projektnu ideju, ali i gospodina Nermina koji im je pomogao da dobiju smjernice kako bi najbolje pripremili prezentaciju i naravno bili spremni za javni nastup, odnosno da predstave u roku od 3 do 5 minuta svoju projektnu ideju. 20. novembra obilježava se Međunarodni dan djeteta, te će tim povodom u srijedu biti održana konferencija na temu vršnjačkog nasilja. Ja ću ujedno iskoristiti priliku da ime institucije Ombudsman za djecu čestitam 20. novembar, Međunarodni dan djeteta, koji se obilježava u srijedu, a Ombudsman za djecu Republike Srpske tim povodom organizuje konferenciju na temu vršnjačko nasilje, primjer dobre prakse u saradnji sa Republikom Srbijom i njihovim predstavnicima, tako da će u Banja Luci u srijedu biti predstavljena iskustva koja se tiču vršnjačkog nasilja, nažalost problema koji je sveobuhvatan, koji obuhvata cijelo društvo i gdje se svi angažujemo da se to riješi, ali nažalost moramo da konstatujemo da je to još uvijek veliki problem. Dječja skupština prilika je da djeca iznesu izazove sa kojima se suočavaju u obrazovnom sistemu i predlože konkretna rješenja, a prethodna je organizovana u okviru obilježavanja Dječje nedelje.